U Somborskom narodnom pozorištu će ove godine, nakon duže pauze, biti održan 66. festival profesionalnih pozorišta Vojvodine. Tim povodom održana je konferencija za medije na kojoj su govorili Mihajlo Nestorović, upravnik Somborskog narodnog pozorišta, i Vladislav Živanović, zamenik gradonačelnika. Ono što je mene posebno iznenadilo, nije bilo u programu ove godine, grad je podržao, to je projekat koji je pozorište gradu predstavilo, to je Grad Sombor svojoj deci. Izuzetna stvar, predstave dve, edukativnog karaktera koje će pogledati oko 4000 naše dece i mislim da je, ne mislim, siguran sam, uvijek o tome govorim, da su kultura, sport i obrazovanje nešto u što moramo da ulažemo i da to nikada ne može biti trošak nego samo ulaganje. Svi znamo, govorili smo o tome i grad ima taj stav i sigurno će se grad Sombor u perspektivi, u budućnosti kandidovati za Evropsku prestonicu kulture i svakako da će jedan od aduta u toj borbi biti rad Narodnog pozorišta i sve ovo što se ovde radi, što se dešava. Festival profesionalnih pozorišta Vojvodine jeste najstariji festival na ovim prostorima i ovo je prvi put posle skoro 25 godina da će biti održan u Somboru. Trajaće od 11. do 16. aprila, a za to vreme biće odigrane i predstave za decu i predstave za odrasle. Predstave za decu počinjeće u 11 sati, a predstave za odrasle u 20 sati. Meni je, mogu reći da sam veoma srećan da sam uspeo da još prošle godine se prijavimo naše pozorište kao i naš grad, kao grad domaćin na ovom festivalu, jer od 1994. godine mi nismo bili, od sezone 1993-1994. mi nismo bili domaćini ovakvog festivala. I prava je prilika da somborska publika pogleda jedan presek onoga što se dešava na profesionalnim pozorišnim scenama Vojvodine. Još jedno napominjem, značajno mesto i ovaj put igra Narodno pozorište Sombor od 6 predstava, odnosno od 7 predstava u večernjoj takmičarskoj konkurenciji, 2 predstave su našeg pozorišta.